Nama je u studiju zastupnik u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dobar dan, gospodine Dunoviću, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Dakle, taj neki vrh tijela države, što se kaže, pričali smo malo o nekim kantonalnim temama u Bosni i Hercegovini, ali evo, možemo najaviti uskoro, nadam se, i 19. sjednicu predstavničkog doma. No, da krenemo redom, izmjena i dopuna poslovnika Doma naroda BiH nije usvojeno. Šta je ova izmjena trebala donijeti novo? Da li bi se usvajanjem smanjile dužine trajanja sjednice? Smanjile bi se dužine trajanja, smanjio bi se rok između prijedloga zakona i onoga perioda kada komisija odlučuje o predmetnom prijedlogu i na neki način bi bilo obavezujuće da se komisije očituju i kada je hitna procedura u pitanju, ali sve bi bilo u vrlo kratkim rokovima. Međutim, nije postojala većina, a cijeli taj prijedlog za izmjene poslovnika Doma naroda je uslijedio nakon što je delegat iz SDS-a, gospodin Želimir Nešković, uputio parlamentarnu proceduru izmjenu zakona o Ustavnom sudu. Ono što je bila njegova namjera je na tragu onoga što često u medijskom prostoru artikulišu političari iz SNSD-a, a to je odlazak stranih sudija. Sporno u tome zakonu je činjenica da on podrazumijeva izmjenu Ustava. Dakle, ne može se mijenjati zakon o Ustavnom sudu na način da se strane sudije više ne biraju Ustavni sud Bosne i Hercegovine, a da se ne promijeni Ustav. Istina je vrlo jednostavna. Ustav Bosne i Hercegovine propisuje da se izbor stranih sudija može u parlamentarnoj proceduri urediti novim zakonom. Ali istog momenta kada to uredite zakonom, taj član Ustava treba izmijeniti. Za te izmjene je potrebna dvotrećinska većina koja je očita da ne postoji i to je bio okidač da klub Bošnjaka, kada je to bilo na dnevnom redu, napusti tu sjednicu, da ne postoji kvorum i onda je bila želja da se izmijeni poslovnik, da se takve situacije ne bi dešavalo. Nažalost, poslovnik nije dobio neophodnu većinu i jedini, ja mogu tako reći, sa političkog aspekta ko je profitirao, to je zapravo osovina najstabilnije koalicije u državi, to su HDZ i SNSD, kojima bilo kakva blokada, bez obzira šta je povod, u ovom momentu savršeno odgovara. Gospodine Dunović, je li usvojena komisija koja će razmatrati taj amandman 2 na Ustav Bosne i Hercegovine? Mi smo, znači, klub zastupnika DF-a je uputio, nevezano za ovo što se dešavalo u Domu naroda, da. Mi smo uputili amandman na Ustav Bosne i Hercegovine koji propisuje, vrlo jednostavna izmjena, koji propisuje da će se izbor sudija Ustavnog suda BiH, dakle ne govorimo sada o stranim, ovo što je gospodin Nešković upućivao, to je izbor stranih sudija, mi govorimo o izboru sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji se biraju u Zastupničkom domu Parlamenta Federacije i u Narodnoj skupštini RS-a. Paradoks je u tome da se sudije entitetskih ustavnih sudova biraju na način da VSTV pokreće proceduru. VSTV pravi, raspisuje konkursnu proceduru, pravi prvi filter i samo kandidate koji imaju određene kompetencije, koji ispunjavaju uslove, prosljeđuje dalje. U slučaju Ustavnog suda Federacije, to su predsjednik i potpredsjednik Federacije koji radi imenovanje, Dom naroda potvrđuje. Kod sudija Ustavnog suda BiH, to radi komisija Parlamenta Federacije. Dakle, u toj komisiji mogu i da sjede ljudi koji su izabrani zastupnici, koji nemaju kompetencije da ocijene koji je od kandidata kvaliteta. Naš prijedlog upravo ima namjeru da to prevenira, da kod narednih izbora sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a to će biti na dnevnom redu federalnog parlamenta u toku ove godine, Narodna skupština RS-a nije izabrala dvoje sudija, naša je namjera da VSTV pokrene proceduru, napravi predselekciju i da tek nakon toga entitetski parlamenti dobijaju listu kvalitetnih kandidata, da ne može da se dešava ono što se dešavalo kod prethodnog izbora sudije Ustavnog suda, gdje su bile sporne i kompetencije sudije koji je već izabran gospodina Vukoje. Gospodine Dunoviću, evo ovako, kada slušam vas i kada te sjednice tako i pratimo i slušamo, uvijek
nekako nema dogovora. Kada čitamo informacije iz Republike Srpske, Milorada Dodika i svega onoga što svakako ljude, pa ja ne mogu više reći nervira, više sad je počelo i da ih plaši. Da. Razna političke te retorike, ratne, postratne, prijetnje i sve ostalo. Osjeti li se to u parlamentu Skupštine Bosne i Hercegovine kada razgovarate sa tim ljudima? Da li oni imaju tu retoriku? Kako uspostavite dogovor ako ga uopšte izgledate? Zavisi. Zavisi od tačke dnevnog reda. Vidite, politika SNSD-a, konkretno Milorada Dodika, se nije promijenila. To što su pojedini predstavnici trojke nas sve objeđivali da je Milorad Dodik na evropskom putu, to ne znači da on jeste. To apsolutno ne znači da se on promijenio i da njegovi politički ciljevi su postali Evropska unija. Nisu. Evo, ja uvijek kažem, najplastičniji primjer za to je zakon o VSTV-u. Spomenuo sam ga nebrojeno puta, ali moram, jer je to tako nevjerovatan jedan primjer da je svima nakon ovoga što ću reći, jasno kako SNSD funkcioniše u državnom parlamentu. Zakon o VSTV-u koji je bio u proceduri, SNSD ne želi da usvoji, pravi se izmjena i u toj izmjeni zakona koji su predstavnici vlasti nazivali evropskim, u članu 26 piše ovaj zakon će se u roku od godinu dana uskladiti s evropskim direktivama. Znači, politika SNSD-a na konkretnom zakonu je bila ili nećemo uopšte usvojiti taj zakon, ili će se usvojiti na način da on nije usklađen sa standardima Evropske unije. To je bilo prije nekih 9 mjeseci. Znači, još 3 mjeseca je rok da se zakon usvoji. Trenutno su u parlamentarnoj proceduri, odnosno u predfazi, naredne sedmice predstavnice Venecijanske komisije razgovaraju sa zastupnicima o prijedlozima zakona. Međutim, imamo dva u proceduri. Nisam siguran da je i jedan od njih dovoljno ispunio standarde Evropske unije i nisam siguran da će biti usvojen. Jer SNSD i često HDZ funkcionišu na način, znate, nama se ovo ne sviđa, o tom nećemo razgovarati. I oni su vrlo kooperativni i razgovaraju o onome što oni žele da se usvoji. To su demonstrirali nebrojeno puta u prethodnim sazivima vlasti, a u ovom sazivu vlasti su to demonstrirali nakon te famozne rečenice da je Milorad Dodik proevropski političar. Da, usvojio evropske zakone koje je korigovao po svojoj želji, imao punu podršku HDZ-a i dobili smo zakone koji nisu evropski. Dobili smo, eto, kao mi ćemo ići u Evropsku uniju, ali nismo dobili datum početka pregovora. Tako da smo ponovo kao društvo u toj jednoj međufazi i ponovo zavisimo od dobre volje na državnom nivou SNSD-a koji ima famozna 4 delegata i HDZ-a na nivou Federacije BiH. Posljednje vrijeme priča se o tom razdruživanju. Evo danas je izjavio Milorad Dodik da će predložiti da dan RS-a bude dan kada je dan državnosti Srbije. Dakle, umjesto 9. januara. Molim vas za komentar, a evo ja se sjećam da je skoro do skoro govorio da se nikada neće odreći da to baš bude 9. Dakle, i on negdje mijenja retoriku, izgleda kako mu se kaže ili kako osjeti da može ili sad ne znam. Tačno, postavlja se pitanje da li je to njegova želja ili mu je Aleksandar Vučić to predložio. Ili neko treći. Jedino pozitivno u svemu tome je što je shvatio da 9. januar je neustavan i da se ne može obilježavati na taj dan. Tako da je to pozitivna priča. Ono što, samo u tom kontekstu, kada se govori o razdruženju, on ga zove mirno razdruženje, hajde da se ne lažemo, ne znam kako bi izgledalo, mirno razdruženje, kako neki dan na jednoj drugoj televiziji reče jedan političar iz DNS-a, kaže, mi smo zamislili, znate, mi imamo spisak želja šta se nama ne sviđa na nivou Bosne i Hercegovine, pa ako te želje ne ispunite, kogoto mi, vi bili, kako oni to gledaju, bar taj dotični gospodin, ako se te želje ne ispune, znate, mi idemo sa prijedlogom mirnog razdruženja. Kada sam pitao kako to zamišljate, pa kaže, znate, ako se u parlamentu dogovore svi narodi, u parlamentu ne sjede narodi, u parlamentu sjede zastupnici i sjede delegati. A da bi se bilo šta dogovorilo, potrebna je dvotrećinska većina za izmjenu ustava. Tako da od te priče nema ništa. Bilo kakvo razdruženje, kako ga god Milorad Dodik nazivao, mirno, nemirno, imaginarno,
ne može se desiti jer ne postoji varijanta da se pravi razdruženje jedne opštine u Bosni i Hercegovini, a ne jednog entiteta, jer to jednostavno nije u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine, koji je sastavni dio Dejtonskog mirovnog sporazuma, na koji se gospodin Dodik često poziva i kaže, znate, Dejton, pa izvorni Dejton i tako dalje. Dakle, evo ovako da pojednostavimo život. To nije u skladu sa Dejtonom. To je nemoguće. Gospodine Dunoviću, imaju li ljudi razlog za brigu? Evo, objasnili ste ustavno, pravno, politički, kako je to nemoguće, to razruživanje koje se pomno najavljuje, no ljudi se boje sukoba, čak i oni koji su možda eventualno, koji se mogu desiti i kontrolisanih. Imaju li ljudi na razlog? Pa, da vam kažem, svi mi koji se sjećamo 90. godina vidimo da su vrlo slični scenariji. Nije ovo nešto što je Milorad Dodik izmislio i sada krenuo tim putem. To je nešto što se dešavalo i u 90. godinama i u nekim, možda i ranijim vremenima. Međutim, evidentno je da politike SNSD-a nisu politike koje su nastale u Bosni i Hercegovini, nisu politike možda čak ni koje nastaju u Srbiji, već je jasno da Milorad Dodik, evo i sada je, često ide na konsultacije u Rusiju. Dakle, njegovi politički stavovi u ovom momentu u smislu saradnje sa Rusijom su takvi da ružno je reći, ali čeka rezultate, opet kažem po nalogu, vjerovatno Rusije čeka rezultate rata u Ukrajini, kako će Rusija da stoji u ratnom sukobu koji je klasična agresija na suverenu drugu državu, Ukrajinu, i da na osnovu toga kreira stanje u ovom momentu političkog haosa i pravnog, a u nekim mogućim scenarijima možda, kako i vi rekoste, ograničenog sukoba. Ništa od toga što on radi ne može proći neopaženo ni u Bosni i Hercegovini, ni u institucijama Bosne i Hercegovine, ni od strane međunarodne zajednice. Vidjeli smo izjave nekoliko puta i predstavnika međunarodne zajednice i predstavnika Američke ambasade u Bosni i Hercegovini da takve secesionističke planove Milorad Dodik ne može i neće ostvariti. E, sada kada da se vratimo malo ovim našim temama ovdje. Jučer je zasjedao kolegi predstavničkog doma. Kada možemo očekivati 19. sjednicu i šta će biti na dnevnom redu? Zakazana je, upravo je došao poziv prije nekih pola sata. Zakazana je 19. sjednica za 20. juni. Na dnevnom redu nema baš previše tačaka izuzev izvještaja, usaglašavanja komisijskih za neke zakone koji su prošli ili nisu prošli prvo čitanje. Biće na dnevnom redu amandman koji je DF uputio u smislu amandmana 2 na Ustav Bosne i Hercegovine. Međutim, ono što je ključno, nema na dnevnom redu budžeta, nema zakona o sudovima koji je vladajuća većina preimenovala. To ste mogli vidjeti u javnom prostoru, da više ne spominju zakon o sudovima, nego zakon o sudu. Dakle, to je sada zakon o sudu Bosne i Hercegovine gdje postoji samo apelaciono odjeljenje kao i do sada, to nije na dnevnom redu. Dakle, prošle godine smo svjedočili, citirat ću, historijski brzo usvojenom budžetu. Sada kada imamo istu tu vlast, budžeta nema i to u izbornoj godini. Kako to komentarišete? Pa očito je da ne postoji dogovor između entiteta o podjeli, da tako kažem, da bude svima jasno, viška novca. Znači, ukoliko vlada federacije višak novca prepusti Republici Srpskoj, onda će ministar iz SNSD-a da otkoči proceduru usvajanja budžeta. A zašto je ministar iz SNSD-a? Tu se vraćamo još jedan korak nazad. Mi smo imali prethodnog ministra, gospodina Tegeltiju iz SNSD-a, koji je imenovan za direktora uprave za indirektno oporezivanje. Iako je SDP rekao javno više puta, ta pozicija pripada SDP-u, dolazi ministar iz SNSD-a za direktora uprave za indirektno oporezivanje i onda SNSD, je logično, dobija ponovo isto to ministarsko mjesto i potpuno ovladava fiskalnim vijećem. To su politike koje pokazuju da se ne vodi računa o državotvornim procesima i onda dođe do zastoja u usvajanju budžeta i predstavnici trojke kažu kuku majku šta se dešava, nije nam jasno. Evo, da im pojasnim. Mislim da su to nekakve igranke bez granica, dozvolite da tako kažem. Pa, kao što rekoh, u ovom mandatnom periodu
SNSD sačekat ćemo žrijebanje CIK-a za onog famoznog četvrtog delegata, ali trenutno su postavke stvari takve da SNSD ima apsolutnu kontrolu državne vlasti zbog četiri delegata. Smatrate li vi da je SNSD upetljao svoje prste vezano za stranku, Srpsku demokratsku stranku, izlazak na izbore? Teško je tu reći. Bilo je oprečnih izjava. Vidio sam izjave SNSD-a da SDS to radi namjerno da bi se posle ta odluka CIK-a poništila. Također sam vidio izjave iz SDS-a da je Milorad Dodik, odnosno SNSD, je namjerno blokirao račune. Jedina istina je zapravo da je SDS još uvijek na crnoj listi i da zbog toga imaju blokiran račun. Kako će se to riješiti? Postoji više modaliteta. Jedan je bio ovaj sa računom fizičkog lica, što je CIK u prvom navratu odbio. I drugi je ovo što SDS i najavljuje u medijima, da će se promijeniti naziv stranke da bi kao novi politički subjekt mogli učestvovati na izborima. Mislim da i jedni i drugi ovo već koriste kao jedan vid predizborne kampanje. SDS će se pojaviti na izborima, samo je pitanje pod kojim nazivom i kampanja je očito krenula. Već je krenula. Da. I uvijek krene godinu dana ranije. Pa nekako smo u kontinuitetu kampanje. Navikli na to. Gospodine Dunoviću, hvala vam lijepo što ste odvojili vrijeme za Špicu. Hvala vam. Sretan rad.